Otca i Sina i Svetoga Duha. Naše vreme, braćo i sestre, jeste vreme informacija, vreme interesovanja, vreme pitanja. Čovjek danas živi od toga šta će novo da čuje, šta će novo da pročita i stalno jedne druge pitamo šta ima novo i druge stvari u životu. Počeo od malih nogu deteta koji se interesuje najbližu okolinu, tako i stvari ljudi, danas se stalno nešto pitaju. Čovjek je stvoren kao da je čovjek stvoren u znaku pitanja, jer ceo život njegov je jedno pitanje, ali pitanje koje nije od suštinskog značaja. Međutim, jedino pitanje koje je dostojno čovjeka jeste ono pitanje koje je danas u Svetom Evanđelju uputio Gospodu Hristu jedan mlad čovjek, jedan mladić. Učitelju, blagi, šta mi valja činiti da dobijem život večni? To je pitanje svih pitanja, pitanje za sve generacije, za svakoga čovjeka koji je sa razumom stvoren i obdaren od Boga. Šta da činim da dobijem život večni? Što to znači? To znači da čovjek nije stvoren za smrt, a vidi smrt suda oko sebe. Ljudi umiru, grobovi oko nas se prostiru na sve strane, a čovjek osjeća da nije za to stvoren, da to nije cilj njegovog postojanja ovdje na zemlji. I onda javlja se to pitanje, jedna žudnja, jedna težnja, jedna potreba za životom. Jer smrt je neprirodna čovjeku. Smrt nije stvorena za čovjeka. Čovjek je stvoren za besmrtnost, za život večni. Ali zbog grehova naših ljudi su postali smrtni. Zato ovaj mladić, osjećajući da u njemu postoje sile koje ga vuku u smrt, koje ga vuku u nebiće, on se obraća Gospodu Hristu sa ovim sudbonosnim pitanjem. Šta mi valja činiti da dobijem život večni? Gospod, iako je to toliko važno pitanje, u početku mladić odgovara pomalo neobično, pomalo ljutito, osorno. Što me zoveš blagim? Niko nije blag, niko nije dobar, osim jednoga Boga. Šta to znači? To znači da je mladić prišao njemu kao običnom učitelju, kao običnom čovjeku. I očekivao je da on, kao običan učitelj i čovjek, iz neke svoje mudrosti njemu dade odgovor na njegovo važno pitanje. A Gospod zna da na to pitanje niko od ljudi nema odgovor, niko ne može na njega odgovoriti, ni najveći mudraci, ni najveći filozofi, ni najsilniji ljudi, najveći carevi, imperatori, ne mogu dati odgovor koji bi zadovoljio čovjeka za životom večnim. Ali ipak reći mladiću, ako želiš život večni, drži zapovesti. To je ono što je potrebno, a mladić ide dalje pa pita, a ko je? I Gospod navodi nekoliko zapovesti starog zaveta koje je on trebao da zna, ne ubi, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne čini preljubu, poštuj oca i mater. I zaista mladić je znao za te zapovesti i on ispovedi pred svima, to sam sve sačuvao od mladosti svoje, to jest držim to od malena, te zapovesti. Nego šta mi još fali? Onda Gospod otkriva svoju tajnu i kaže, ako hoćeš savršen da budeš, idi, prodaj sve što imaš, podaj siromasima, pa hajde za mnom.
i imać život večni. Kad je te reči čuo, mladić ode, okrete se i ode bez reči, ali žalostan. Zašto? Jer je velji bio bogat, pa mu bilo žao da troši svoje imanje na sirotinje, na siromahe. Dakle, pokazuje taj mladić da njegovo srce jako je žudilo za večnim životom, ipak je bilo vezano za nešto zemaljsko, za prolazno, za bogatstvo, za čast, za uživanje i za sve ono što bogatstvo nudi čoveku. A Gospod, gledajući nje, za njim kako ode, reče prisutnima i svojim apostolima kako je teško ući bogatom u carstvo nebesko. Lakše je kameni proći kroz iglene uši nego bogataš da uđe u carstvo nebesko. Strašna reč. To zadivi i učenike i apostole, i kad ostaše nad svom, pitaju ga, pa dobro, ko se onda može spasti? A Gospod odgovara i na to pitanje, pa kaže, što je ljudima nemoguće, to je Bogu sve moguće. Eto, braćo i sestre, od toga mladića i mi smo danas saznali šta je glavno i osnovno pitanje u našem životu i za naš život. Šta mi da činimo da dobijemo život večni? Gospod je i nama odgovorio kroz odgovore ovome mladiću. Držite zapovesti, ne samo one starozavetne, nego i sve one koje je Gospod Hristos dao u svome svetu evanđelju, koje je dao svetoj crkvi svojoj i dao ljudima ne samo zapovesti, nego i blagodatne sile da ih mogu izvršavati. Držite zapovesti. Koje? One koje je Gospod rekao i zapisane u Svetom pismu. Ali ako bismo htjeli da danas sažmemo ovaj odgovor u naše vreme, Gospod bi mogao reći kraće, ne nabrajući, držite pravoslavnu veru i imat ćete život večni. Jer Gospod je mnogo puta ponovio u evanđelju, onaj koji veruje u mene ima život večni, ne imat će, već ga ima ovde na zemlji. Večni život ovde počinje, a tamo se samo nastavlja posle privremene smrti, posle groba. Dakle, to je ono, braći i sestri, na što smo mi pozvani danas i što je nama Gospod uputio, da čuvamo veru pravoslavnu. U njoj se nalaze i sve zapovesti Božije, jer vera bez dela je mrtva. Da bismo čuvali veru, treba da se trudimo da naš život bude po toj veri. I danas je za nas to najvažnije pitanje. Ako čovjek bilo šta pretpostavi Gospodu Hristu, bilo bogatstvo, bilo porodicu, oca i majku, ženu ili decu, braću i sestre, imovinu, nauku svoju, zanat svoj, bilo šta ako pretpostavi Gospodu Hristu, on ne može ući u život večni i lakše je kameli proći kroz iglene uši nego onaj koji je vezan za bilo šta zemaljsko da uđe u carstvo nebesko. Evo, primjera imamo pred nama i među nama. Naše sestre ovde sa igumanijom Jelenom, one su čule ovaj poziv Gospoda u zapovest ili savjet mladiću koji je Gospod uputio i one su ostavile sve što su imale, i svoje škole, i svoje diplome, i svoje srodnike, i svoje društvo, i modu, i sve su ostavile i krenule za Gospodom Hristom.
To je jedno odricanje, jedno potvrđivanje da zaista oni su ispunili ovu zapovest Hristovu. Ali đavo ne ore i ne kopa, nego o zlu radi. Đavo nije dao mira da one u svom manastiru spokojno služe Bogu i svome rodu. Podigao je petu na njih, podigao je neprijateljstvo prema njima, zato što one su bile upravo zato da sačuvaju veru pravoslavnu onakvu kako smo primili od svetih apostola, od svetih otaca, od našeg svetoga Save. Ne želeći da ništa menjaju u toj bogopredanoj i od Boga primljenoj veri, one su bile prinuđene da napuste i taj svoj kutak, to svoje duhovno gnezdo, manastir Vaznesenja Gospodnjeg, na nešto više od kilometar odavde niže dole. I došli su ovde na ovu ledinu, na ovu planinu, sa čim? Sa verom u Gospoda Hrista. Sa verom da će kroz to dobiti život večni. I zaista je tako. Gospod nikoga nije ostavio ko se za njim uputio, nikoga nije izneverio ko je u njega poverovao, nikoga nije odbacio komu je prišao. Jer svakoga koji dolazi k meni neću istarati napolje, veli Gospod. Eto, braćo i sestre, to je pitanje svih pitanja, to je pitanje koje i mi treba da postavljamo u svome životu, ne jedan drugome, ne bilo kom čoveku, jer nam ni jedan čovek ne može dati život večni. I Gospod Hristos kao Bog, koji ima život večni i koji jeste život večni, on ga može i dati. A daje ga za veru u njega. Ko veruje u mene, ako je umre, živeće. Ko veruje u mene, ima život večni. Gospod je to mnogo puta ponovio. Treba to da zapamtimo, da je Gospod nama rekao, ako želiš da uđeš u život večni, drži veru pravoslavnu. U njoj se nalazi sve što je potrebno za život večni. Živeći po toj veri, braćo i sestre, mi živimo u nadi na milost Božju, na pomoć Božju, na ljubav Božju, da ćemo i mi, ispunivši te zapovesti Božje, kada pođemo odavde, ući u njegovo nebesko carstvo i dobiti život večni, da bismo tamo i mi sa svima svetima slavili Oca i Sina i Svetoga Duha za sve vekove i svu večnost. Amin. Amin.